Jedan od strukovno najnagrađivanijih dugolinijskih kamiona Volvo FH prikazan je predstavnicima transportnih preduzeća na stručnom seminaru održanom u ambijentu Salaša Stojičić u Krčedinu. Kompanija Volvo Trucks Srbija ovom prilikom izložila je kamion FH sa iSave opremom. Reč je o paketu tehnologija koje dopunjuju novi, visoko efikasni Volvov D13 TC motor. Unapređena IC funkcija optimizuje kinetičku energiju na brdovitom terenu, a iShift funkcija na autoputu precizno tempira promene stepena prenosa zarad zadržavanja optimalnog opsega obrtaja motora. Uz 300 Nm obrtnog momenta više koji proizvodi novi motor, u dugoprugaškim uslovima eksploatacije ostvaruju se uštede goriva i do 7%, u što su i sami vozači imali priliku da se uvere na test rutama.